tani po afrohemi te ambulancës. Da je Crna Gora kao dobar komšija i prijatelj. Komši mir, remiki mir. Spremna da iskaže punu solidarnost. Da ja solidaritet i replio. S ovom situacijom. I pruži pomoć u saniranju njenih posljedica. Naravno i da izrazimo saučešće porodicama. Ndushlimet familjarve të cilët kanë humbur pastratat e tyre. I iskazhemo zhaljenje za ovaj razum i zemljotres. Për të tërmet të cilët ka godit që. Kje nanio dobro mështetë. Dhe ka sjel dhe me të ndashtë. Shumë fanë dhejtë më të rohë. Veliko vam kjala poshtëvarit. Evo nema što reći u dalje u štrajku i njom. U ime albanske vlade, ja se zahvaljujem. Pa solidaritetu, dragova. Za solidarnost koju ste ukazali. Lepo gadiš mene, dragova, pa tam gdje mu vam te situatnosti. Za spremnost koju ne ukazujete za da ste pomogli albanski narod u ovoj situaciji. Ne vidim, že tak mali zike mi njim to mi je alat. Nam je Crna Gora jedan dobar prijatelj, jedan prijatelj i alat. Pa njim bedo, zbetim ti o tem. Preostaje samo da vam se zahvalim i da još jednom na ukazanoj pomoći i na spremnosti. Hvala. Znači, Crna Gora je imala 15. aprila 79. jedan tragičan dan. Razoran zemljotres koji je odnio nenadoknadive ljudske živote i izazvao ogromnu materijalnu štetu. Taj zemljotres je i potvrdio solidarnost građana bivše SFRJ, a i šire i zato i mi danas želimo da vama iskažemo punu solidarnost i spremnost vlade Crne Gore da učestvuje u saniranju ovih posljedica.